Pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Kompanija MR & Co. je uslovno kupila radioteleviziju Stara Pazova. Danas je u Beogradu bilo otvaranje ponuda sa validnom dokumentacijom. Na javnoj licitaciji radiotelevizija Stara Pazova je prodata kompaniji MR & Co. po ceni od 47.300 evra, što je bila bolja ponuda od Jovane Bosnić, koja je također učestvovala na licitaciji. U narednih mjesec dana sledi provera podataka za uslovnu kupovinu radiotelevizije Stara Pazova i ukoliko sve bude u redu, bit će potpisan ugovor sa kompanijom MR & Co. Na predstojećem samitu Zapadni Balkan 6 posebna čast ukazana je premijeru Srbije Aleksandru Vučiću, pošto će, kako je najavljeno u Beču, o rezultatima samita informisati javnost kao jedini predstavnik regiona zajedno sa domaćinom, austrijskim kancelarom Wernerom Faymanom, inicijatorkom samita kancelarkom Angelom Merkel i visokom predstavnicom Evropske unije Federico Mogherini. Skup kao nastavak berlinskog procesa koji je prošle godine inicirala nemačka kancelarka otvorit će u Palati Hofburg u Beču 27. augusta, austrijski kancelar Faymann nakon pozdravne reči ministra bez portfelja Josefa Ostermajera. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin razgovarao je danas u Ženevi sa predsjednikom Međunarodnog komiteta Crvenog krsta Peterom Maurerom o situaciji s kojom se Srbija suočava u vezi sa sve većim prilivom migranata. Kako je predviđeno planom posete, Vulin će se sastati i sa stalnim predstavnikom Ruske federacije pri Ujedinjenim nacijama u Ženevi, ambasadorom Aleksejom Borodavkinom, generalnim direktorom Međunarodne organizacije za migracije Williamom Lacyjem Swingom, generalnim sekretarom Međunarodne federacije Društva Crvenog krsta i Crvenog polumeseca Elhadžom Asajem. Nakon tih sastanaka Vulin će razgovarati i sa visokim komesarom za izbjeglice Ujedinjenih nacija Antonio Manuelom de Oliveira Guterešom. Vojska Srbije je neutralna i želi da gradi dobre odnose sa vojskama četiri stuba naše spoljne politike, Sjedinjenim Američkim Državama, Rusijom, Kinom i Evropskom unijom, izjavio je danas ministar odbrane Bratislav Gašić, uz napomenu da je prioritet Srbije ulazak u Evropsku uniju. Gašić je novinarima u Bujanovcu na pitanje da prokomentariše protivljenje Evropske unije održavanju zajedničke vojne vežbe sa Rusijom u septembru, rekao da Vojska Srbije ima sa više od 60 zemalja sveta potpisane ugovore o bilateralno vojnoj saradnji i da ti ugovori i planovi nemaju političku konotaciju. Napomenuo je da Vojska Srbije ima dobru saradnju sa svim zemljama sa kojima ima potpisane ugovore i da u okviru te saradnje sprovodi i određene aktivnosti poput vojnih vežbi. Misija Međunarodnog monetarnog fonda koju predvodi novi šef misije James Roof danas je u Beogradu sa predstavnicima vlade počela tehničke razgovore o drugoj reviziji stand-by aranžmana sa Srbijom vrednog 1,2 milijarde evra, rečeno je Tanjugu u kancelariji stalnog predstavnika MMF-a u Srbiji. Delegacija MMF-a će u Srbiji boraviti do 1. septembra. Zvanični razgovori po dosadašnjoj praksi počeće svečanom sednicom u Narodnoj banci Srbije uz učešće predstavnika vlade Srbije i misije MMF-a, a potom će biti nastavljeni na nivou tehničkih eksperata. Najbolji teniser sveta Novak Đoković pobedio je Francuza Benoît Peirasa 2-0 u setovima 7-5, 6-2 i plasirao se u osminu finala Masters turnira u Cincinnatiju. Đoković je u Cincinnatiju krenuo ka jedinoj tituli na turnirima iz Masters serije koja nedostaje u njegovoj bogatoj riznici trofeja. Turnir u američkoj državi Ohio igra se za ukupan nagradni fond od 4,45 miliona dolara, a titulu brani švajcarac Roger Federer. Vreme će biti sutra umereno do potpuno oblačno i sveže sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 15, najviša dnevna 20 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program.